Marija Kulić javno se obratila u emisiji kod Jovane Jeremić i detaljno objasnila u kakvom je zdravstvenom stanju bila njena akćerka Miljana, koja je kriv za sve što je se desilo, kao i kako se popularna rijaliti učesnice sada osjeća. Marija u emisiji Weekend Jutro otkrila najprije razloge zbog kojih se Miljana odlučila za operaciju želuca. Ona je meni najprije kazala, ja dijete drži, da držim ne mogu, ja sam non stop gladna i da gladujem ne mogu sa psihom da se borim. Organizam joj je bio gladan i nije mogao da ispuštuje. Opet je rešenje bilo da se taj želudac smanji i nema potrebu za hranom. Počela je Marija otkrivši da nije bilo šansa miljena smrša na drugi način, a onda otkrila kako su odebrali ljekare iz Turske. Mnogi pričaju šta će u Turskoj. Niko nije planirao da će tamo neko da je ubije, da loše radi intervenciju. Stoji to da je dosta propusta bilo i kada sam vidjela kasnije njenu slezinu, vidi se da je krpljena laserski na toj operaciji. Vidi se. Lako je sada da se priča, nemoj tamo, ali niko nije rekao prije operacije, nemoj tamo. Od četiri najbolja ljekara mi smo odebrali jednog. Niko nije mogao da nam garantuje da, će se, da se ovo neće desiti. Sa suzama u očima kazala je Kulićka koja je otkrila da je bilo dosta faktora rizika. Sada je najopasnija ta tromboza, ali tu su i faktori drugi, cigarete, kafa, sve su rizici, tvrdi Marija koja je otkrila da je Miljana bila u teškoj depresiji. Bili smo na moru, ona od depresije nije mogla da izađe iz sobe, jela je non stop. Ona je sama kriva, ali nije mogla ništa da obuče, ni kupaći, ni ništa, nije mogla da se kreće. Ova kilaža sada je od toga što je jela. Meni je bilo muka da je gledan i je jela. Znala sam da se ovakvim načinom života neće dugo. Ona kao da je dušu hranila. Tata žina ju je doveo u depresiju, tvrdi Miljanina majka koja je konačno otkrila šta se desilo u Turskoj. Što se tiče Turske, ne mogu naše ljekari da kažu došle ste sada da nas spašavamo život, a operisali ste se tamo. Pa idu svi da se operišu u inostranstvu, svuda idu ljudi. Uivali su nam povjerenje, prvo jer mi nismo platili tu operaciju jer su željeli da ih Miljana predstavlja na Balkanu i mislili smo da je to garancija da će uraditi perfektno. Sada isto svi govore da operišu kineskim instrumentima u toj klinici. Ja nisam išla tamo da gledam šta piše na instrumentima. Ja sam bila na tom klinikom i higijenom, ali jeste propust napravljen. Njoj je prilikom operacije oštićena jetra i laserom zakrpljena i kasnije pukla. Ja sam dobila informacije da su oni dobili iz Amerike najnoviju aparaturu, ne stariji od tri godine, ali eto, nije ni to garancija, a onda je došao Niš. Posle svega što se desilo u Nišu, ja sam sada razluđena. Ja da sam bila smirena i mirna, ja bih djeti izgubila, pričala je Marija na Pink televiziji.